أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، سوى زهولا ربدا الله سبحانه وتعالى صلوات سلام دونسينا الله miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu porodicu, časne ashabe i sve mu'mine do sudnjega dana. Prilike sa temom ste upoznati, smjernice u radu za Allahovu vjeru. To mi je na um palo jer sam imao nekakve misli koje sam spustio na papir i želim sa vama da podijelim. S ciljem, svaki drs ima svoj cilj, tako. S ciljem da olakšamo sebi, kad radimo za Allahovu vjeru, kako bi što produktivnije radili. I na jedan najlakši način sebi predstavili taj rad. Šta je to rad za Allahovu vjeru? Kako raditi i kako na tom putu olakšati sebi. Svaki posao koji čovjek krene da radi, imaju putevi. Na ovom dunjaluku imaju zakone. Ako želiš kuću da praviš i kreneš od krova, nikada nećeš napraviti. Kiosk da sad kreneš od krova praviti, pa da podupireš onaj gore platu, pa da od ozdo onda gradiš, bit će teško. Ide od temelja. I onda ide lako. Na ciglu, na ciglu i na kraju onda se to ukrovi sve. Ako kreneš suprotnim putem, naići ćeš na poteškoće. E, tako je isto u radu za Allahovu vjeru. Pa ću ja par smjernica koje vidim da su bitne. Ne sve, ali bitne, da podijelim sa vama kako bi sebi u toku rada, onaj koji je raspoložen, i Allah ga počastio, i dao mu teufika, vidjet ćemo čalo šta je teufika, jer ova riječ se teško može prevesti sa arapskog jezika. Teško. Međutim, ako je dobro shvatite na arapskom jeziku, onda će vam biti lako da je upotrebljavate za Allahovu pomoć u bilo kojoj situaciji kad se ona, kad je potrebno da je upotrebite. Da radi za Allahovu vjeru i Allah mu dadne teufika i on želi to da radi, kako da sebi olakša? Kako da ide putem kojim ako bude kročio, neće se plaho sikirat, olakšat će sebi. I uz Allahovu pomoć, taj njegov put će biti dugoročan. Jer mi kad uzmemo nešto na sebe, emanet, treba da ga iznesemo do kraja. Emanet vjere se iznosi sve dok ti Allah subhanahu wa ta'ala ne uzme dušu. Wa'bud rabbeke hatta je'tijeke liqin. Allah kaže i Allaha obožavaj sve dok ti ne dođe smrt. Tako da nije nama ni cilj niti je ispravno zadat sebi, kažem, evo ja ću do 35. sve će me zanimati, bit ću dobar, bit ću nakon toga halal, to ja idem u penziju. Nema penzije u islamu. Islam je vjera, sistem života koju mi kročimo, shodno svojim mogućnostima, uklapamo se u taj sistem Islama, Allahov univerzum, kojeg nam je dao kao blagodat i iskušenje da ga nosimo sve dok smo na ovome svijetu. Allah tebareke ve taala je od svojih stvorenja, robova, odabrao skupinu koju je iz svoje milosti uputio. Nema niti jedan čovjek na ovome svijetu, a da je zaslužio on lično
da ga Allah uputi. Da kaže, mene Allah uputio zato što sam ja dobar, zato što sam ja probran. Znači, morao me Allah uputiti, jer vidiš da sam najbolji. Nema toga. Sve jedna uputa, sve jedna blagodat koja ti je dala, prvenstveno i na početku i na kraju je od Allaha i njegovu milošću. Nikako tvojom zaslugom da ti kažeš ja sam. Čak ni poslanstvo našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem nije dato zato što je on, da kažemo, onaj, moram njemu se dati. Ne, Allah ga izabrao. Odabrao je njega od ostalih stvorenja i probrao ga da on bude posljednji poslanik. Sallallahu alaihi wa sallam. A nikako da je čovjek to stekao i da je imao to u svom osnovnom stvaranju, kad ga Allah stvorio, ovaj mora. Ne. Sve se vraća Allahu subhanahu wa ta'ala. Sva zasluga, svaka hvala, svaka zaslužnica vraća se gospodaru svjetova. Kad to znamo, onda treba da nam bude na umi i da sebi olakšamo. Da nećemo mi moći uputiti nekoga koga Allah ne želi da ga uputi. Inneke la tehdi men ahbebt. Allah kaže svome poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Ti ne možeš uputiti onoga koga ti voliš. Walakin Allah jehdi men yasha. Ali Allah upućuje onoga koga on želi. Tako da je na nama da pozivamo. Na nama je da damo sve od sebe na najljepši način, najispravniji, najdoličniji vremenu prostor, da damo od sebe da pozovemo ljude u Allahu vjeru. Hoće da se odazovu, elhamdulillahi rabbil alamin. Neće, to nije do nas. Onda prestaje ona tvoja vazifa. Ne možeš ti njega uzeti i reći ti moraš biti musliman, dolazi ovam. Čak što više ima i zabrana u Kur'anu, da ti nije dozvoljeno insana koji nije u islamu natjerati u Allahu vjeru. La ikraha fid din, Allah kaže. Nema prisile u vjeru. Nema prisile u vjeru. Zatim, kad je Allah subhanahu wa ta'ala uputio skupinu veliku ljudi kroz generacije, kroz vrijeme, kroz prostor, u vjeru islam. I smilovao im se, odvojio je jednu manju skupinu kojima je dao teufika da rade za ovu vjeru. A teufik je posao koji sa znanjem, mudrošću, pravim izabirom vremenskim i prostornim dadne ti Allah snage i pomoći da ga uradiš. Ono što Allah voli i s čim je zadovoljan. To je teufik. Teufik je da smo mi klanjali akşam namaz u džamatu. Ko nije klanio, Allah mu nije dao taj teufik. Nije stigao. Nama je Allah dao u ovom momentu teufik da odemo na vrijeme u džamiju i da klanjamo, da pristujemo, da ponavljamo za mujezinom, da onaj sa početnim tekbirom krenemo na namaz, da završimo i tako dalje. To je teufik. Zacrtao si da naučiš Kur'an za godinu dana. I Allah ti je to pomogao i završio si za 9 mjeseci. Pomogao ti je Allah subhanahu wa ta'ala da sa svim svojim obavezama koje su te čekale, posao ili škola, žena, ti je da reći žene. Zavim kako se nasmije. Slatka tema. Žena, djeca, svi ti dunjalučki problemi, pored toga ti je Allah dao teufika. Evo, dogovorit ćemo se da osad ide ta arapska verzija te riječi. Teufik, da je ubacimo naš onaj jezik. Teufika da za 9 mjeseci završiš Kur'an. Druga osoba manje od tebe ima posla. Nema ženu, nema djecu. Možda i ne radi, babo ga hrani. Prošlo mu 9 mjeseci i nije naučio jedan kur'anski ajet. Je li on imao teufika?
Nije. Jesi ti imao? Jesi. E to je teufik. I osad, inša Allah, kad spominje teufik, to je onaj posao koji Allah subhanahu wa ta'ala dadne ti tu snagu i pomoć od sebe da u izabranom vremenu na mjestu kroz znanje i mudrost uradiš taj posao s kojim je Allah zadovoljan. Kada je Allah subhanahu wa ta'ala probrao te ljude da rade za njegovu vjeru, dao im je teufika za to. I odabrao ih je zato što on subhanahu wa ta'ala to htio. La yus'alu amma yef'al wahum yus'alun. Neće biti pitan Allah subhanahu wa ta'ala za ono što on radi. Zašto je probrao Zaida, a nije Amra? A oni će biti pitani. Jer je on gospodar svjetova, zna naša srca i zna ono što na javu iznosimo i ono što krijemo. Pa je nekome dao više teufika, nekome je dao manje, a nekome nije dao nikako teufika. Allah subhanahu wa ta'ala. La yus'alu amma yef'al, neće biti pitan za ono što radi, wa hum yus'alun, a oni će biti pitani. Allah je probrao Allahove poslanike i probrao je njihove nasljednike. A njihovi nasljednici su oni kojima je dato znanje. El ulema, islamski učenjaci, koji prenose svom narodu znanje koje su stekli s koljena na koljeno kroz generacije učeći ovaj din. Din islam. Allah kaže za Musa'a. Kale ja Musa inne stafejtuke ale nasi birisalati. Kaže Allah, o Musa, ja sam te probrao. Znači, Allah je izabrao Musa, ti ćeš biti. Da poneseš moje poslanice, ale nasi, od drugih ljudi, probrao sam te, hoću tebe, neću druge. Tako je u ovome radu. Allah subhanahu wa ta'ala probere insana da on to i ne zna. I dadne mu teufika da počne da radi za Allahu vjeru, da se interesuje za rad za ovaj din, za din islam. Jednostavno, taj insan nešto proradi u njemu, ja hoću da radim za Allahu vjeru. Hoću da vidim svoje mogućnosti, vrijeme, gdje se nalazim, s kim ću da radim, kako da radim i počne da radi. Zašto? Allah mu je dao teufika da počne da radi. I to je počast i obaveza. فَخُذْ مَا آتَيْتُكَ وَكُمْ مِنَ الشَّاكِرِينَ. I Allah kaže Musa'u, i uzmi ono što sam ti ja dao, taj emanet, prenošenja, poziva, rada, i budi od onih koji su zahvalni. Zašto? Da Musa bude od zahvalni, ako mu je došao teret. Sad je obavezan. Nije bio. Bio je kod faraona, odrastao u dvorcu, s finom u bilo, pio šta je htio, pio šta je htio. Dobiva iskušenje na tom putu, biva prognan, umedjen i pri povratku dobiva poslanicu. Emanet. Allah ga odabrao. Rekao se. I obavezao ga emanetom da ide faraonu da ga pozove u islam. Kako će onda, na čemu da bude zahvalan? Na blagodati tog emaneta. To je blagodat. Ta obaveza, taj emanet što si ti, Allahov robe, razumio da trebaš da radiš za Allahovu vjeru i krenuo si tim putem, to jeste obaveza, ali je to blagodat sa kojom ti trebaš da se ponosiš za Allahovu pomoć. I to treba da ti stalno bude gorivo na tome putu da tvoja jahalica ahiretska ide dalje, da nikada ne stane. Jer je rad za Allahu vjeru, to jeste produkt rada za Allahu vjeru, tek u pravom onome svome svjetlu i pravom svome izgledu tek dolazi na sudnjemu danu do izražaja. Ne na ovome svijetu. Nemojte očekivati nagradu za rad za Allahovu vjeru na ovome svijetu. Ovaj svijet je prolazan, varljiv, nikakav, star. Allah ne bi dao
onome koji uznevjerovao u njega čafiru, ne bi dao da se napije vode. Samo da vrijedi koliko krilca jedne mušice. Samo da vrijedi, ne vrijedi. Pa šta onda očekivati na ovome svijetu? Kad je rad za Allahu vjeru daleko, daleko ljepši i bolji i vrijedniji kod Allaha subhanahu wa ta'ala, ne može se porediti sa dunjalukom. Znači, tvoja nagrada uz Allahu pomoć tek dolazi na onome svijetu. I zbog toga kad su u ovome segmentu, u ovom momentu razmišljali islamski učenjaci, naći ćete tamo da govore u svojim knjigama kada je u pitanju naplata, da kažu ne, ne može. Ako hoćeš nekoga da podučiš dini islamu i Kur'anu, ne smiješ uzeti pare za to. Ovo je tema, kad se dotičemo sada fikha, tema za sebe. Postoji razilaženje i Allah najbolje zna u savremenom dobu, ovakvom kako mi sad živimo, jače je mišljenje da se može uzeti nagrada. Gledajući na stvar, na obzir, tako. Međutim, zbog čega su oni, selefu salih, govorili o tome i ne može se uzeti nagrada i nisu primali, nego kaže šta bi uradili? Ako bi već morali, Imam Nevevi je 12 dersova dnevno držao, braću. 12 dersova. Mene stid bilo da odbijem, pogotovo što je ovdje lokalno, ja ne mogu da putujem ovih dana vani. Ali kad me brat nazove i kaže, ćeš doći da držiš ders, kako ću da odbijem? Jedan ders. Šta je jedan ders? Zamislite sad 12. I to nije ders 20 minuta i hajmo na kahvu, ima tamo onaj aparat za kafu, pricnije, imam nevevi dugme, ajme vi iska džamija, nema ništa, habibi. U to doba. Nema ni kahve, ni šećera da kupiš kod komšije, ni kifla, da sad kifla, što zato što su kifla, onaj, pored emevijske džamije ima jedna fina pekara, lijepi kifla ima. Ma razumijete? Či to je takvo stanje bilo. I opet nije tio imam nevevi da uzima pare za nadoknadu. Nego kaže šta? Dobro, neću uzeti ovdje, ali moram da jedem od nečega. Podučavat ću ljude usput i arapskom jeziku, to je već dunjalučki segment. Arapski jezik. Podučavam arapskom jeziku i zato ću uzimat novac. A da ja uzimam za Kur'an, podučavanje Kur'ana novac, Bože sačuvaj. Tako se ovdje razmišljam. Imam nevevi, samo eto da imate u svoju. Nije htio da jede voće iz Damaska. Znate zbog čega? Zato što su tada i dan danas u zakonu imaju zovu se eradi istislahije. Koristeći zemlje koje su uzete od njihovih vlasnika, država je uzela, vladar. Zato što je, naprijed, jedan čovjek ima 200 hektara. On sije 10. Gdje je ostalo, kaže, to je moje, ne može. Dođe država, kaže, ja ću ovo uzeti, sijati, prodavati i imat korist od toga. Imam Nevevi je smatrao da je to zulum i nije htio, kad mu se iznijelo pred njega voće, pita, jel ovo odavde iz periferije jeste, ja ne jedem. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala je dao teufika određenoj skupini ljudi da pozivaju u vjeru, rade za nju. I to je bio posao Allahovog poslanika. I najbolji posao što insan može da ga kroči njime, da njime hodi, da se njime pozabavi na ovome svijetu, jeste ovaj posao. Da je bilo posla prečeg, boljeg i važnijeg od poziva u Allahovu vjeru, Allah bi dao poslanicima to rade. Jer ih najviše voli od svih stvorenja i to su najbolji Allahovi robovi. Međutim, dao im je jednu poslanicu, jedan zadatak, da idu u svojim narodima da kažu, o narode moj, obožavajte Allaha, vi drugog Boga sem njega nemate. To je bila, ukratko, zadaća svih Allahovih poslanika od Nuha alejhi salatu vesselam sve do posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I to bi trebala da bude vazifa i posao svakog onoga
ko želi da radi za Allahu vjeru, da isključivo poziva ka la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. I kao što smo rekli, osnova nagrade tebe kao radnika za Allahu vjeru jeste ahiretska nagrada. Allah subhanahu wa ta'ala o tome kaže, postičući vjernike da ne traže ni para, ni hvala. Innama nut'imukum li vajhi Allah, la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Mi vas hranimo Allaha radi. I ovaj ajet je nama upućen da bilo šta da radimo Allaha radi, da ne očekujemo ove dvije stvari, koje su donekle svojstvene čovjeku i drage kad se pojave. Hvala i para. Znači ti radiš sada i neko ti na kraju kaže, e, stvarno si ljudina, svaka čast za ovo. To nama ne treba. To nama ne treba. I, ili da uradiš Allaha radi posao i da ti neko na kraju dođe i kaže, slušaj, stvarno se umorio. Allah je dao svako dobro, ova koverta je za tebe. Ne treba nam to. Hvala i para, to ne trebamo. Odakle crpimo snagu da nam to dvoje ne treba? Iz kuranskog ajeta, innama nut'imukum li vajhi Allah. Mi vas hranimo Allah radi. La nuridu minkum, ne želimo od vas jazaan, nikakvu korist, wala shukura, niti kakvu zahvalu. To je pravi mu'min koji je iskreno krenuo da radi Allah radi i da Allahovo mu lice bude njegov cilj i Allahovo zadovoljstvo. I da na tome putu ne gleda ni lijevo ni desno. Zamislite samo, evo da vam kažem jedan moment. Kao jedan lagan ispit koji ćete inša Allah svi položiti. Da vam sad kažem da sam pročitao u jednoj knjizi historijskoj da je Ebu Bekr radijallahu anhu i Omer radijallahu anhu došli poslaniku sallallahu alaihi wasallam i rekli mu, mi ne možemo više raditi za uvjeru. Stvarno, mi radimo, ali niko nit nam kaže, hvala ti prijatelju, stvarno si onaj, dao si sav svoj metak, Omere, ti izdao pola imetka, Allah te nagradio. Niko nam ovo ne govori, mi više ne možemo. Stvarno, mi smo očekivali da će nam ljudi izaći u susret, da će biti dobri prema nama. Hoćete mi povjerovati da sam ovo pročitao? Za Ebu Bekra i Omera. Zašto klimate glavom? Ne. Pa bolan, Ebu Bekr je radio za sebe, za svoj ahiret. I zato je u hadisu došlo da je nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem u ovom ummetu najbolji čovjek Ebu Bekr. Pa ne možeš povjerovati da je Omer došao poslaniku i tako nešto rekao, zato što Omer al-Faruk, onaj sa kojim je Allah rastavljao istinu od neistine. Omer al-Faruk, koji kada bi išao dolinom, šeitan bi pobjegao na brdo. Kada bi se popeo na brdo, šeitan bi pobjegao u dolinu. Ne bi smio da ga sretne putem. I zamislite, sada dođe u našem dobu, insan i kaže, hoću ja da budem na toj stazi. Ebu Bekra i Umara, radijallahu anhuma, wa ani sahabati ajma'in. Allah da se smiluje i bude zadovoljan sa svima sahabima Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I kaže, ja hoću da budem na tom putu, i onda, što kažu, upola frke, kaže, ja ne mogu više onaj, niti me ko tapše po ramenu, a ne ima nikakve dunjaličke koriste od ovoga. Pa Allahov robe, jesmo tako učili, jel tako piše, čitajmo siru, jedno veliko savjet, bratski, veliki posticaj i elan, koji ćeš dobiti uz Allahovu pomoć da radiš za ovu vjeru kroz siru. Čitajući životopis Muhammeda sallallahu alaihi wasallam i njegovi ashaba. I razmisli, nemoj ići brzo da kažeš, meni je sad zadatak da siru moram za 7 dana pročešljati, pročitati i da idemo na drugu knjigu. Ne, ostavi na, ostani.
ostani na jednom momentu ako treba mjesec dana. Jedan moment sire, ostani na njemu mjesec dana, razmišljaj o tom momentu kako bi ga shvatio i da taj moment kad ga dobro razumiš, da ti bude uz Allahovu pomoć svjetlo, poput ovih sijalica. Ilum, islamsko znanje, je poput sijalica na putu. Sad da se ovo ugasi, da nestane struje, moral bi polako da pipamo već oko sebe, gdje je ko, da se ne bi sudarili glavama. Zašto? Nema svjetla. Allah nam je ograničio naš vid da funkcioniše samo onda kada ima svjetlo. Tako je ovo srce. Tako je ovo srce. Funkcioniše onda kada ima znanja. Kada znaš kudam kročiš. Tada srce počne da funkcioniše. Nema znanja, ne sjedi se na ovakvim sjelima, ne podučava se Allahovoj vjeri, ne iščitava se, ne trudi se. Kako ćeš znati gdje je pravi put? Kako ćeš znati na koji način raditi za Allahovu vjeru? Tek onako iz have, ne može. Ne može, jer to je, ne može posao koji je dosta manje važan od rada za ovu vjeru, ne može da ide osim sa pravim smjernicama. Evo kao što smo na početku naveli, kuća. Sad neko od nas koji taj zanat nikad nije radio, da uzme čekić i da počne da pravi kuću bez nekakvih smjernica profesionalni, da mu neko kaže, čekaj, šta si izlio u temelj? Kaj ja malo greda, pobacuj to, pokovoj, šta će trospratnica iznad toga? Habibi, nećeš ni moći ni sagrati, ona će već past. Moraš jake temelje udarit. Kažu, samo cement, ne, mora i željezo ići unutra. Pa zašto baš željezo? Šta ima, kakve veze ima željezo sa betonskom kućom? Ima, habibi. Tako, kad se govori o ovim smjernicama, svaka ova smjernica ima svoj stup koji će držati tvoj rad na Allahovom putu ako se budeš ovih smjernica držao. Zato je došla u kuranskom ajetu opasnica i za nas vjernike ders i ono na što treba obratiti pažnju jeste onaj moment kada su došli beduini, Arab, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i pregovorili mu na islam. Pa Allah o tome kaže: "A'udhu billahi minash-shaytanir racim, yamunnuna alejka an aslamu." Prigovaraju ti zato što su islam primili. Kažu, mi primili islam, gdje je sad imeta, gdje je ono obećano, mi došli, čuli da ćeš ti imat, da će ti biti otvorene riznice i Farisa i Rimljana i da ćeš osloboditi Šam i tako dalje. Gdje je sad to? Kul la tamunnu alejje islamakum. Kaže Allah, reci mu, poslaniče, nemojte meni prigovarat za islam. Belillahu yamunnu alejkum an hadakum lil islam in kuntum sadiqin. Allah vama prigovara. Pa šta vam je pa uputio vas da se spasite na ovom i na ovom svijetu? Ako ste iskreni i ako istinu govorite, shvatite ono što vam se želi reći ovim. Tako da je vrlo opasno da insan ima kod sebe to da prigovara kad nešto radi. Sad mi imamo nekakav biznis zajednički i dogovorimo se da ćeš ti do podne raditi, a od podne do akšama. Ja ti ne dođem 7 dana, ti jadni kod sabaha do akšama radio. Imaš pravo da mi prigovoriš. To je dunjalučki onaj posao, mi smo se dogovorili, imam od toga zaradu. Ti mi kažeš, habibi, gdje si ti 7 dana, niti si me nazvao ništa, imaš pravo da prigovoriš na tome. Ja radio za tebe. Međutim, shvatio si ovu poruku i želiš da radiš za Allahu vjeru, Allah radi, nema prigovora. Nema prigovora. Zašto ja ovo radim, zašto ne radi neko drugi? Treba da ispitamo svoj nijet i da samo radi uzvišenog gospodara svjetova sve radimo što nam se traži, što traži se od nas u ovoj lijepoj vjeri islamu. Dobro, šta je to rad za islam? Šta se može nazvati radom za islam? Svaki posao kojeg Allah subhanahu wa ta'ala voli
i koji će učiniti da Allahova riječ bude gornja, je posao za, je rad za Allahovu vjeru. Bio to u našim očima mal posao, ili malo djelo, ili ogromno, veliki projekat, to se sve zove radom za Allahovu vjeru. Neko stane na ćošku ulice, uzme 20 letaka i 20 prolaznika, nasmije im se, kaže, izvolite, onaj, imam nešto da vam poklonim, islamski materijal, i ode nakon toga kući. On je htio, zanijetio, tako bi bar trebao, kad krene u svojoj kući, kaže gospodaru, ja sam uzeo da nešto od znanja koji si ti objavio svojim robovima, da po tome idu i da se po njemu vladaju, ovdje je napisano. Ja idem da to podijelim svome narodu kako bi oni znali i krenuli ovim putem i ne bili se pokajali. I ti odeš to podijeliš i vratiš svoje kući. Ostavio si možda pola sata, ali si radio za Allahovu vjeru. I tako to ide. Neko je upalio svoje auto, odvezao braću na ders. Neko je uradio neki hizmet nekom siromahu. Neko je ovo. Da li to bio organizovan rad? Ili kao pojedinac, nema to nikakve veze. Ashabi su znali raditi zajedno. Dogovore se, idu zajedno. Često su to bile bitke. Često su to bile bitke kada bi oni, znači zajedno sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, a i nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, organizovali, išli u boj. Nisu sad ono u Medini, treba ići tamo onaj sa Rimljanima ratovati, ono svako uzme jahalicu, jedan pođe posle sabaha, jedan posle podne, hajde kad se naspava. Nije, nego su organizovali. Idemo tad i tad, tu ćemo sjesti, ti će nam biti emir, ti će nam sipat vodu. Znali su sve, imali. Bilal, radijallahu anhu, onaj će nas buti na sabah, ovaj će nam urati ovaj, tako dalje. To je, sve se znalo. Tako i mi. Možemo da radimo organizovano, da se dogovorimo, da idemo Allaha radi, da pomognemo narod, na primjer, izbjeglički koji se vratio na svoja ognjišta u Podrinje. I da im učinimo hizmet, da vidimo šta im treba, ono, onoliko koliko je u našim mogućnostima da uradimo od sebe, da im pomognemo. I mi to uradimo organizovano, vidimo ima li neko da nam dadne 100 kila brašna da odnesemo, ima li ko ulja, viška, da, i tako dalje. I može rad da bude osobni. Ebu Bekr radijallahu anhu imao jednu staricu koju je svaku noć išao i sredio je kućicu ili mutvak, kako se onaj. Kod vas kaže da je mutvak? Kaže se mutvak. Imala kućicu malu, međutim bila slijepa. I normalno slijepa osoba ne može da zna gdje je prljavo, gdje je treba počistiti. Ebu Bekr, prvi halifa nakon smrti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, je išao svakodnevno toj starici i meo joj kuću. To je bio njegov osobni, individualni rad za islam. Pomogao starice. Ovaj drugi ode i svaki dan donese namirnice pred kuću tu i tu. I nakon 20 godina kada je preselio, znali su da se radi o toj i toj osobi. Da je ta osoba donosila taj paket pred kuću. Kako je znala? Jer je taj dan se čulo, klanja se tome i tom džanaza, a paketa nema. To je to. Nije htio ni hvala, ni para. Niti Abu Bekr htio hvala, niti para kada je čistio toj starici. E, tako su shvatili islam prve generacije muslimana. I na taj način su radili. I Allah subhanahu wa ta'ala im je pomogao, iako nisu imali velika sredstva. Često ćemo čuti sredstva. Kod koga su riznice sredstava? Tako vam Allah, recite. Kod koga? Kod gospodara svijetu. Riznice i sredstava i onoga što nam treba i onoga što nam ne treba. Otvori kome on hoće, a ne da kome on hoće. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah kaže,
Allah je jedne od vas na drugima uzvisi u nafaki. Neko ima više, neko manje. Nekom je da dadne, a nema, možda bi se uzoholio i napustio vjeru. Allah ne voli da onog roba koga je zavolio, ne voli da ostavi bilo i makar jedno dobro djelo. Allah kada zavoli roba, dadne mu teufika da radi sve ono što Allah voli. I Allah ne voli da taj rob skrene iz tog puta i da ostavi to bilo koje djelo. Da li bila na fila ili fard. I onda mu možda ne da dovoljno dunjaluka da se on ne preokupirao njime. A nekom je dadne više, znajući Allah subhanahu wa ta'ala, da kad bi mu oduzeo, on bi sve napustio samo da stekne ono što je primao. Pa mu ostavlja taj tu na faku kod njega, zato što i njega voli da i on i dalje radi dobra djela. Da se ne okrene ponovnom traženju dunjaluka. To su jedne od smjernica. Podkrijepit ćemo hadisom koji se nalazi u dva sahiha, gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadis prenosi Ebu Musa al-Ešari, plemeniti ashab, da je Beduin došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao mu, šta je to borba na Allahovom putu? Da li je borba na Allahovom putu da čovjek izađe da bi se pokazao? Kaže, vidio načine. Ili je borba na Allahovome putu da čovjek izađe radi ratnog plina? Da jednostavno hoće da se borim, da bi na kraju, pošto idemo da onaj napadamo na Perzijance, čuli smo tamo imaju dvore, imaju zlata, idem tamo da se borim. I tako on njemu kaže. Znači sve mu je ovo dunjalučke razloge naveo kako bi se čovjek borio i da to kao bude borba na Allahovom putu. Da na onome svijetu imaš deređu borca na Allahovome putu. Kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam. Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam bi odgovarao sa malo riječi, a bilo bi u tome puno značenja. Nije mu sad rekao, onaj koji izađe radi ratnog plijena, nije. Ali onaj koji izađe, ne. Kaže, men katele. Odmah mu je dao definiciju. Men katele li tekune kelimetullahi hijel ulija, fahuva fi sabilillah. Ko izađe da se bori, da Allahova riječ bude gornja, to je džihad na Allahovom putu. I halas. Završava to. Pa shodno tome uzmite ovu definiciju pa je sprovedite na svakom svome dijelu. Svako dijelo koje će učiniti da Allahova riječ bude gornja, to je rad za islam. Pa makar bila i sićušna. Pa makar ti kao musliman dao svome komšiji prednost u putu, prolazniku, pješaku da pređe ulicu, da on kaže, a maša Allah, vidi onih muslimana kako su parlamentarni. I tako treba. Da oni vide od nas da smo mi korist i samo korist ovome narodu i svim drugim narodima. Jer musliman je općeg karaktera. Ne gleda gdje je. Gdje god da padne, kao kiša. Gdje god se spusti kiša, ona je od koristi. Da li se spustila u Brazilu, ili u Bosni, ili u Mekki, ili u bilo kojem drugom mjestu, kiša od koristi. Svi kažu, maša Allah, evo kiše, sad ćemo se koristiti. Takav je musliman. Poput kiše koja kada padne, dadne svoje plodove i bude od koristi. Ili zalije voće i povrće i ono što raste, od čega se ljudi koriste, ili ode u dubinu pa kasnije se vrati kroz kamenje, očisti se i bude slatka i pitka za piće da ukrepi ljude i hajvane. Također u radu, pogotovo u zajedničkom radu, koliko je pričao? 40 minuta. Ovo ćemo ovo na dva dijela. Dobro, ima... Nahajer, ajde sad ću ovo malo skratiti. U zajedničkom radu treba da se zna ko šta radi. I poslušnost je jedna od odlika muslimana. Da bude poslušan. Ako će neko podkrijepiti
suprotno mišljenje, pa reći nema pokornosti emiru osim u tri stvari, odgovaramo da islam nigdje nije naredio javašluk. Niti anarhiju. Niti onako pusto, da čovjek bude pust. Ko ona, onaj, divlja koza, a ne možeš ufat. Nigdje to nema u islamu da piše. Tako da nas Kur'an, načela islama, namaz uvaktu, akšam u to vrijeme, jacija u to vrijeme, dotle se jede, dovode se pije, nema crte, sve crte. Razumiješ? Tad je hadž, u tim danima. Dođeš na Arafat, prvi dan Bajrama, halali huso. Nema od Arafata ništa, dolazi sljedeće godine. Zašto? Profulio si taj dan. Tako da nam sva načela islama govore o tome da ima reda. Nema u islamu, dogovorimo se nešto, tebi preko noći prahne, dođe ti onaj nekakve misli, ti ujutro nazoveš, kažeš, znaš šta je? Pa meni se ne radi. Ja sam čuo hadis da nema pokornosti osim tri situacije, nismo na putu, nismo u džihadu, nisi mi kakav ti pretpostavljeni emir, ni halifa. Neće ti niko reći da se ti iseliš iz Bosne u Endelus. Da ideš tamo da budeš onaj izaslanik. Kao što bi halifa mogao. Halifa kad ti dođe i kaže, slušaj, ti trebaš sad da ideš, da živiš u Španiju. Sema'na ta'a. Čujemo i pokoravamo se. Neće ti niko to reći. Međutim, dogovorimo se da treba nešto raditi za vjeru. Od odlika i od onoga što će biti proizvod da, inša Allah ta'ala, uspije naš rad za Allahu vjeru, jeste da se zna ko pije, ko plaća, ko onaj, ko upravlja, da se sluša. Evo, malo prije smo pričali kako su ovaj, Turci organizovali narod, kako se zna kod njih. I baš zato što se zna, uspijevaju. Međutim, onog trenutka kada eto, ne zna se, pa mi ćemo, ajde vidit ćemo, gdje je puno baba, kilava su djeca. Puno snaha, ne zna se ko soli čorbu, presoljena čorba ili nije slana nikako. 9 snaha bilo u kući, sve jedna kontala da je ona druga posolila gra. Radnici rade, 20 radnika na kući. Došli da jedu, ne može niko da proguta, ni na šta ne liči gra. Drugi put pristavili, veli sad neće me propust, ima da posolim i to dobro. Sve 9 snaha posolilo gra. Nisu komunicirali. I ovo je vrlo važan moment, braćo. U radu za Allahu vjeru, komunikacija među nama. Sve jedan problem se može riješiti. Nema problema na dunjaluku, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ma enzelallahu min da illa wa nazala lahu dawa. Nije Allah spustio ni jednu bolest, a da nije za nju dao lijek. Tako i za svaki problem dunjalučki postoji rješenje. Taj modus se nađe i može se vrlo lako pronaći u komunikaciji. Međutim, ne komunikacija, uvijek ružne misli, evo ovaj misli u mene ovako, on je ušao sad tu prije mene zato što će ono, ma nemoj pusti šeitano da te drobi, habibi, nego sjedi s tim bratom, imaš nešto da mu kažeš, u lice, brate, dragi. Zovni ga, popij kahvo, ti iđi zadnje 2 marke i reci imam to i to, nije mi jasno kod tebe. Hajde to riješimo. I često takve komunikacije na kraju proizvedu jedno fino prijateljstvo, razumijevanje, ljubav i tako dalje. To je tako i sa radom za islam. Također rad za islam nema svoje vrijeme. Rekli smo nema penzije u islamu. Ebu Bekr radijallahu anhu je primio islam u 42. godini svoga života. I radio za islam o najbolje kako se moglo raditi do kraja svoga života. Većina nas nije navršila ni 40, a kamoli da smo počeli sa 42. Tako da priča o tome i govor, eto ja sam 40 navršio, ja sad odo polako kući onaj, gledat u ruže, da mi bude sve fino, onaj, nekakva ta terapija, onaj, zelenila i tako dalje. Nema toga. Gdje je to zapisano? Nema toga u islamu. Ako se radi Allaha radi se sve do momenta kada ti duša izađe. I ovo krepimo iz događaja koji se desio Omer radijallahu anhu kada je proboden od strane Perzijanca na sabah namazu i bio na smrtnoj postelji
dolazi mladić, mlad, ono, ko kod nas sad tinejdžeri, dolazi da posjeti Omer radijallahu anhu, da mu prouči dovu za ozdravljenje. I kada se okrenuo, Omer pogleda u njega i zapazi da se obukao tinejdžerski. Kaže mu, dođi nazad. On se vrati. Podigni malo pantalone, kaže. Omer na samrtnoj posteli radi za islam. Budi se, drugi moment, pred smrt. Budi se iz kome? Proboden. Krv, unutrašnje krvarenje. U kome bio? Budi se namaz. Jeste obavili namaz? Sve u redu. Jel ko klanjuo? Ne pita koliki je rez, će se moći to zaštiti. Razumijete? Tako da nema da se kaže, eto ja sad idem na odmor, mene ovo ništa ne interesuje, predao sam, hvala Allah, kad sam se kutarisao. Čega? Rada za islam? Ako tako razmišljaš, Allah dao svako dobro, ali ima moment kod tebe koji je bolestan, liječi ga. A rekli smo, nema bolesti, a da za nju nema lijeka. Na kraju bi se osvrnuo na ono što najviše može da razori rad za Allahu vjeru, pogotovo kažem zajednički rad, a to je ovo, jezik. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem Mu'az ibn Džebelu govorio o stvarima koje su vrlo bitne, došao je, rekao mu, ja Mu'az, ana uhibbuk. Mu'az, ja te volim, dođi da ti kažem nešto. I onda mu govorio precizno i detaljno o onome gdje treba da Mu'az nacilja, kada nacilja i pogodi u sredinu, uz Allahu pomoć, na ahiretu će biti sve po tamame. Pa mu govorio šta je namaz, šta je post, šta je borba na Allahovom putu. Hoćeš da te uputim ka svakom hajru, hoćeš da ti kažem ovo, hoćeš da ti kažem šta je krov islama, sve na kraju mu. I kaže, pazi, ima jedan moment, moraš ga se posebno čuvati. Šta je Allaho poslaniče, šta? Šta li je sad tu? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izvadio jezik napolje, uzeo ga ovako, kaže, kuf alejke hada, pazi se ovoga. Kaže, Mu'az, zar ćemo biti pitan za ono što pričao? Puh, to fali kafica u onog brata da se vidio. Ma jo, hajde, juče sam kada pričao sa njim, vidim ja, kaže on meni nešto. A njemu bolan direktno. I riješćeš se i gibeta i nemimeta i potvori svega. Imaš nešto pravo ovde. U dva oka ili u četiri. Ako će biti problema, možda će biti u dva, neće, šalim se. Kaže, kufa alejke hada. I onda mu Mu'az kaže, ja Rasulallah, hoćemo biti pitani za ono? Kaže, thekiletke ummuk. A kad kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme nekome, thekiletke ummuke, majka te ne imala, ili nešto slično, što bi smo možemo da primijetimo u hadisima da bi nekada poslanik sallallahu alejhi ve sellem upotrijebio tako nekakav izraz koji u osnovi, čekaj, ne, majka te nemala, to je bio Allahov rahmet. Kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem nekome kaže nešto slično, kada bi rekao da sahaba, to bi značio Allahov rahmet. I on bi tada dobio za njega, a ne protiv njega. Zato što je oma arsalnaka illa rahmetan lil alamin, kaže Allah za poslanika, nismo te poslali osim da budeš rahmet i milost svim svjetovima. Sallallahu alaihi wa sallam. Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, majka te ne imala, pa zar će ljudi biti na glavačke ubačeni i bačeni u vatru, u džehennemsku vatru, sem zbog onoga što su govorili? Jezik. Opasnost jezika. Opasnost jezika. Opasnost jezika. Molim Allah da nam se smiluje, da nam dadne iskrenosti i elana da radimo za Allahovu vjeru, da ustrajemo na tome, da sretnemo svoga gospodara, a da je on zadovoljan sa nama, da nas uvede u džennetske vrtove sa poslanicima, šehidima i dobrim ljudima. Amin. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta,
استغفرك واتوب اليك وجزاكم الله خيرا. الله بس نبراتي. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة.